počela su opštinska takmičenja za učenike osnovnih škola. U prepunoj bioskopskoj sali sinoć je održan rođendanski koncert Srpskog kulturnog centra Vuk Stefanović Karadžić. Predavanja za pčelare nastavljaju se 26. februara. Tekvondo klub Panonija vrši upis novih članova za sve uzraste. Utorak se očekuje umereno do potpuno oblačno i toplo vreme. Pratite dnevnik za 22. februar. Uvođenje samodoprinosa dalo je podstrek rukovodstvu Saveta mesne zajednice Bajša u planiranju aktivnosti kojima će se rešavati potrebe građana ovog naselja. O projektima koji su u pripremi govori predsjednik Saveta mesne zajednice Karolj Lacković. To mora biti jedan podstrek, jedan motor koji će da pogura sve ono što nam fali. Mogu reći da smo još prošle godine uspjeli da istenderišemo donji deo sela, će biti kanali urađeni i to po projektu koji su pripremljeni. Tu je tender i završen, zbog vremenskih prilika to nije urađeno. Trudimo se, ovih dana će biti gotov projekat renoviranja bazena, parka i okoline. Moram napomenuti, nažalost, da nam krivaja predstavlja veliki problem. Znači, taj smrad i ostalo, to nije problem samo Bajšana, mada ga mi najviše osjećamo, ali moramo naći neko zajedničko rješenje i sa lokalnom samoupravom i sa firmama koje zagađuju, jer ovo je jednostavno nesnosno i ljudima predstavlja veliki problem. Terenski rad zaposlenih u Centru za socijalni rad opština Bačka Topola Mali Iđoš odvijaće se po utvrđenom rasporedu do kraja februara. U stalnom terminu od 8 do 10 sati sa stanovništvom će se raditi u prostorijama mesnih kancelarija po sljedećem rasporedu. Nakon današnjeg terenskog rada u Gunarošu, zaposleni iz centra će sutra biti u Novom Orohovu, 24. u Krivaji i Bajši i 26. februara u Pačiru. Počela su opštinska takmičenja za učenike osnovnih škola. Nakon smotre recitatora i takmičenja iz stranog jezika, najbolji matematičari znanje će odmeriti 27. februara u osnovnoj školi Čaki Lajoš. Prva martovska opštinska smotra biće takmičenje iz hemije u istoj školi 5. marta. Dan kasnije, 6. marta, na Krivaju će biti organizovano takmičenje iz istorije, a istog dana osnovna škola 18. oktobar u Novom Orahovu biće domaćin takmičenja iz biologije. Nikolete Kokolovac iz osnovne škole Bratstvo i jedinstvo iz Bajše bila je najuspešnija na opštinskom takmičenju iz nemačkog jezika održanom 20. februara u osnovnoj školi Nikola Tesla. Drugi je bio Richard Rac iz osnovne škole Čaki Lajoš, a treće mesto dele Elizabeta Peči iz iste škole i Agneš Čanji iz osnovne škole Moša Pijade u Pačiru. Učenik iste škole Bence Čekić Semeši, pobednik je takmičenja u engleskom jeziku, drugi je Ede Toti škole domaćina, a treći Nemanja Dutina iz škole Čaki Lajoš. U prepunoj bioskopskoj sali sinoć je održan rođendanski koncert Srpskog kulturnog centra Vuk Stefanović Karadžić. Pred članovima društva je još jedna zahtevna i radna godina u kojoj će nastojati da zadrže dosadašnji nivo rada. Srpski kulturni centar Vuk Stefanović Karadžić osnovan je 21. februara 1990. godine u Bačkoj Topoli sa zadatkom da, negujući kulturu srpskog naroda, omeđi njegovo duhovno i materijalno trajanje, da sačuva tradiciju predaka i predaje novim generacijama. Kako bi se publici predstavili sve grupe rukovodstva centra, drugi koncert povodom 26 godina postojanja najavljuje za 5. marta u sportskoj sali osnovne škole Čaki Lajoš sa početkom u 19 časova. Gosti programa biće članovi folklornog ansambla Kulturno-umeničkog društva Stevan Mokranjac iz Beča, evropski prvaci srpske dijaspore. Ulaznice po ceni od 200 dinara mogu se kupiti u prostorijama Srpskog kulturnog centra svakog radnog dana od 10 do 14.30 i od 17 do 22 sata.
Osnovna škola Nikola Tesla organizuje seriju manifestacija Škola otvorenih vrata. Namera rukovodstva ove obrazovne ustanove je da se budući prvaci upoznaju sa kolektivom, ali i ustanovom koja će za njih svoje kapije otvoriti 1. septembra. Prva u nizu otvoreni dan pod nazivom Crtam, seckam, lepim biće održana 26. februara. Radionica Pričam ti priču zakazana je za 1. april na druženje u okviru aktivnosti Zapevajmo i zaigrajmo. Mališani se očekuju 28. aprila. Sve radionice počinju u 16 časova u prostorijama osnovne škole Nikola Tesla. Predškolska ustanova Bambi biće domaćin etnofestivala Narodna tradicija koji se u saradnji sa Udruženjem vaspitača Vojvodine i predškolskim ustanovama organizuje jubilarni 10. put. Cilj festivala je da se afirmiše i podrži negovanje narodnog stvaralaštva u predškolskim ustanovama u Vojvodini. Festival će se održati 16. aprila u sali osnovne škole Čak i Lajoš, a u njemu je do sada učestvovalo oko 70 ustanova. Osim domaćina, publici će se predstaviti grupe iz Novog Bečeja, Novog Sada, Malog Iđoša, Subotice, Kikinde, Bačkog Petrovca, Bačke Palanke, Ade Srbobrana, Vrbasa Žitišta i gosti iz Temišvara. U Velikoteku pripreme za 11. Bajšansko prelo koje će se održati 27. februara. Očekuje se prisustvo oko 300 učesnika, među kojima će biti oni koji će se nadmetati u krunjenju i kokičenju kukuruza, odmeravanju umešnosti u disciplini spretnih prstiju i pravljanju testa. Proglašenje rezultata je u 13 časova, nakon čega sledi druženje i ručak za učesnike. Bajšansko prelo ima za cilj da od zaborava sačuva običaje koji su u toj više nacionalnoj sredini negovani sve do 70. godina 19. veka. Prelo će biti održano u sali osnovne škole Bratstvo jedinstvo sa početkom u 9 časova. Dom kulture 2. marta organizuje odlazak na musical Mamma Mia. Pozorište na Terazijama. Polazak je u 16 časova, ulaznica sa prevozom košta 1750 dinara. Zainteresovani detalje mogu dobiti lično u Domu kulture ili na broj 713-515. Predavanja za pčelare nastavljaju se 26. februara. Predsjednik opštinskog udruženja Mirko Spasojević kao uvodničara najavljuje veterinara Jovicu Macukića. Predavanje se održava u sali mesne zajednice Bačka Topola od 18 časova. Zaočekivati je da će i ovo kao i dosadašnja predavanja biti posećeno s obzirom da je među članstvom opštinskog udruženja veliki broj mladih. Upravo iz tog razloga, kako najavljuje Spasojević, udruženje ima nameru da posle sezone od septembra pokrene školu pčelarstva kako bi se ovom zahtevnom i osetljivom poslu pristupilo što stručnije. Tekvondo klub Panonija vrši upis novih članova za sve uzraste. U prostorijama mesne zajednice zainteresovani se očekuju ponedeljkom i sredom od 18 do 20 časova. Upis je besplatan, a treninge vodi Bojan Zorić, nosilac pojasa drugi dan. Prema prognozi za narednih 7 dana, utorak se očekuje umereno do potpuno oblačno i toplo u severnim i centralnim predelima mestimično sa kišom. Kako je navedeno, u sredu se očekuje oblačno sa kišom na visokim planinama sa slabim snegom, uz pojačan severozapadni vetar i pad temperature. Posle podne prestanak padavina i delimično razvedravanje prvo u Vojvodini. Zatim svežije mestimično sa kišom na visokim planinama i snegom, a od nedelje pretežno sunčano i toplije vreme. Biometeorološke prilike imaće relativno nepovoljan uticaj na hronične bolesnike, pa im se preporučuje da primene savete lekara i smanje fizičke napore. Meteoropatske reakcije su moguće u vidu bolova u kostima i zglobovima glavobolje i promenljivog raspoloženja. Pojačan oprez se preporučuje svim učesnicima u saobraćaju. Poštovani gledaoci, pratili ste Dnevnik Ekspres Channela. Hvala na pažnji.